A u nastavku objavljujemo dva ekskluzivna intervjua za TV1, govori crnogorski premijer Milo Đukanović. Gospodine Đukanoviću, hvala za vaše izdvojeno vrijeme. Čuli smo da ste zadovoljni odnosima Bosne i Hercegovine. Nema otvorenih, neriješenih pitanja, ekonomska saradnja i tako dalje. Znači li to da ste zadovoljni da problema nema između Bosne i Hercegovine i Crne Gore? Pa mislim da zaista sa zadovoljstvom možemo da kažemo da nema problema koji bi opterećivali naše dobrosusjedstvo, rekao bih tradiciju prijateljskih odnosa između naših država i naroda. A kao što znate, uvijek postoje neka pitanja koja vas inspirišu na akciju, a u ovom slučaju na zajedničku akciju. Mislim da su pred nama brojni izazovi i to su prije svega izazovi modernizacije, emancipacije naših društava koji treba da nas učine podobnim za organsku pripadnost onome što je život u savremenoj evropskoj i evroatlantskoj zajednici. Kad kažem organsku pripadnost, mislim zaista ne samo ispunjavanje onih administrativnih obaveza koje pred nas postavljaju naši evropski i evroatlantski partneri, nego ono što znači suštinsku reformu naših društava da bi u bliskoj perspektivi stvorili uslove da naši građani mogu živjeti standardom građana Evrope 21. vijeka. S obzirom da su to zajednički prioriteti u Bosni, u Crnoj Gori i u drugim državama regiona, čini mi se da to predstavlja najznačajnije područje za inspiraciju vlada jedne i druge države i drago mi je da sam danas sa gospodinom Bevandom mogao razgovarati o razmjeni iskustava na tom planu i vjerujem da to može biti od obostrane koriste. Dugo ste u politici, 23 godine ste prisutni na političkoj sceni Crne Gore u samom vrhu, ali ste za 4 godine uspjeli dakle da daćete mi slobodu, prestignete Bosnu i Hercegovinu na evropskom putu i da ste daleko ispred. Šta je to recept? Šta možete poručiti bosansko-hercegovačkim političarima? Mislim da su ipak različite situacije. Nažalost, ne samo Bosne, nego i svih nas koji smo prijatelji Bosne, Bosna kao država je u tih nekoliko godina, da kažem, imala ozbiljne probleme da obezbijedi potreban nivo funkcionalnosti svojih institucija. I to je nešto što je usporavalo Bosnu na putu evropske i evroatlantske integracije, što i dalje od strane evropskih partnera predstavlja, da kažem, neki preduslov da bi se otvorio prostor za intenzivniju integraciju Bosne. Crna Gora nije imala taj problem i to je zaista predstavljalo njenu suštinsku prednost. Mi smo puno vremena izgubili do 2006. godine. Kao što znate, bili smo, da kažem, veoma posvećeni pitanju rešavanja državno-pravnog statusa i neko je to doživljavao kao naše zaostajanje na planu evropske i euroatlantske integracije. Ja mislim da smo i tada radili u mogućoj mjeri i na tim pitanjima, ali zaista, nakon što smo obnovili nezavisnost i to učinili u uslovima očuvanja stabilnosti, onda smo se ovih 6 godina veoma, veoma usredsredili na pitanja integracije. I to na način koji sam vam malo čas opisao, ne kao obezbjeđenje štrikova od strane briselske administracije da smo dobro obavili domaći zadatak, nego sa stanovišta unapređenja kvaliteta života u našoj državi. Uvijek smo govorili da nije primaran datum ulaska u Europsku uniju, nego je primaran kvalitet reformi koji treba da garantuju novi kvalitet života ljudi u Crnoj Gori. Mislim da smo to radili veoma predano, da su to naši partneri u Briselu prepoznali i da je to značilo otvaranje prostora za jedan dinamičniji napredak i da danas Crna Gora iz tog razloga zaista zauzima mjesto negdje na čelu kolone iz regiona kada su u pitanju evropske i euroatlantske integracije, posebno nakon izvjesno skore formalizacije članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Kako biste ocijenili odnose zemalja u regiji, posebno nakon izbora novog predsjednika Srbije Tomislava Nikolića prema Bosni i Hercegovini, prema Crnoj Gori? Najprije moramo primijetiti da su, nažalost, neka otvorena pitanja iz onog perioda krize na prostoru ex-Jugoslavije ostala predugo otvorena. Jedno od njih smo malo čas pomenuli. Bosna je dosta vremena izgubila u naporima na uspostavljanje vlastite funkcionalnosti. Zatim, dosta je dugo vremena izgubljeno i za početak dijaloga između Beograda i Prištine. Na sreću, sad se i to dogodilo.
I treće otvoreno pitanje je pitanje Makedonije i, da kažem, njene paralize na putu evropske i evroatlantske integracije. Znači imamo, rekao bih, tri još uvijek živa pitanja koja traže kvalitetne odgovore i mislim da tek sa rješavanjem sva ta tri pitanja stičemo uslove za punu stabilnost regiona, što je ključna pretpostavka ekonomskog i demokratskog razvoja. Dakle, ja zaista mislim da Balkan nije slučajno i ekonomski i demokratski zaostao. Nijesmo mi na Balkanu predodređeni za nešto što nam se vrlo često pripisuje, nego prosto. Dakle, zaostajanje na planu ekonomskog i demokratskog razvoja je uslovilo da i naša stabilnost veoma često bude na probi. Mislim da se neke dobre stvari događaju u regionu. Ono što sam već nekoliko puta javno primijetio, to je da je nakon promjene vlasti u Srbiji došlo do kvalitativno drugačijeg odnosa između Beograda i Podgorice. Nadam se da to nije samo na toj relaciji, nego da je na relaciji zvaničnog Beograda i sa drugim državama u regionu. Iz našeg iskustva zaista želim da vam potvrdim da je primijetan napredak, primijetno uvažavanje realnosti u Crnoj Gori, prije svega naše nezavisnosti i našeg prava da sami kreiramo svoju budućnost, i mislim da možemo sa zadovoljstvom da konstatujemo da je krenuo veoma intenzivno oporavak međudržavnih odnosa Srbije i Crne Gore. To je za mene ohrabrujuće i mislim da Srbija zaista može da da veoma važan impuls razvoju dobrosusjedstva u regionu u sljedećoj fazi. Hvala vam najljepše. Hvala i vama.